Zbog novih snježnih padavina mnoga naselja u Tuzlanskom kantonu bila bez struje, a neka i bez grijanja i vode. Za otplatu ino duga u 2017. godini Tuzlanski kanton mora izdvojiti više od 20 miliona maraka. Vlada Tuzlanskog kantona osigurala sredstva za zapošljavanje Roma. 2016. za elektroprivredu Bosne i Hercegovine uspješna, ambiciozni planovi najavljeni u 2017. U ovoj godini Dom za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli dobit će i Centar za savjetovanje i edukaciju. U Tuzli počela izgradnja oglednog centra za prikupljanje sekundarnih sirovina. Vrijeme sutra pretežno oblačno. Dobroveče. Pojedini dijelovi Tuzlanskog kantona ostali su bez električne energije zbog novih snježnih padavina koje su protekle noći zadesile ovo područje. Najviše problema sa električnom energijom bilo je u općini Ževinice. Interventne ekipe su tokom cijelog dana bile na terenu i kvarovi su se rješavali u rekordnom roku. Do kraja dana trebali su svi biti sanirani. Informacija je koju smo dobili u elektrodistribuciji Tuzla. Bilo je problema i sa vodosnabdijevanjem. Novih 18 cm snijega donijeli su znatne probleme u Tuzlanskom kantonu. Već sinoć oko 23 sata počeli su problemi sa dostavom električne energije. Zbog težine snijega pucanje dalekovoda prouzrokovalo je nestanak električne energije u nekoliko općina našeg kantona. Najviše problema imali su u Živinicama. U kratkom roku kvarovi su otklonjeni u Ljubačama, u naseljima Maline, Toplice, Višća, Kuljani i na Ciljugama. Bilo je i manjih kvarova u Gradačcu, u Mirčini, Pribavi i Mališkićima. Problemi na dalekovodima otklonjeni su i u Srebreniku, kao i u gradačačkim naseljima Kerep i Grad. I u naselju Vučkovci i u općinama Kladanj, Čelić i Lukavac ekipe radi na sanaciji kvarova, te se normalizacija isporuke struje očekuje do kraja dana. U elektrodistribuciji Tuzla i pored zastoja u isporuci struje, stanje ocjenjuju zadovoljavajućim. Mještani Živinica i naselja Cerik danas su imali probleme i sa vodosnabdijevanjem. I ovi kvarovi su uspješno sanirani. Ekipe Tuzlanskog komunalca od sinoć su na terenu i rade na uklanjanju snijega sa saobraćajnica, kaže direktor Admir Bećirović, naglašavajući da je prioritet stvoriti uslove za prohodno saobraćanje. Čišćenje snijega u visinskim zonama počelo je danas. Što se tiče isporuke toplotne energije, bez grijanja su danas bili jedino stanovnici Tuzlanskog naselja Sjenjak. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona saznajemo da nije bilo vanrednih situacija. Za otplatu ino duga u 2017. godini Tuzlanski kanton mora izdvojiti više od 20 miliona konvertibilnih maraka, kažu u Ministarstvu financija Tuzlanskog kantona. Dugoročne obaveze kantona iznose oko 90 miliona maraka. Do 2027. godine dugoročne obaveze Tuzlanskog kantona su 87 miliona konvertibilnih maraka, kažu kantonalno Ministarstvu financija. Od toga smo evo u 2016. godini imali nekih 19 milijuna obaveza, tako da očekujem sad sa ovim završnim računom da ćemo imati te obaveze nešto manje, jer smo izmirili značajnim dijelom obaveze, tako da očekujem da bi one mogle sad pasti negdje na 70 i nešto miliona. U ovoj godini za otplatu domaćeg ino duga neophodno izdvojiti 20 miliona i 680 hiljada konvertibilnih maraka, pojašnjava ministar Suljkanović i dodaje da je ovo jedna od najtežih godina. A već sljedeće godine obaveze počinju padati za neka 2 miliona, 2018. tamo već 19. padaju već na nekih podnošljivih 12 miliona maraka na godišnjoj razini. U kantonalnom ministarstvu financija ističu da je za razvojnu komponentu budžeta i finansiranje onoga što je po ustavu u nadležnosti Tuzlanskog kantona potrebno oko 30 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Pada Tuzlanskog kantona doznačit će službi za zapošljavanje 45.000 konvertibilnih maraka za realizaciju programa zapošljavanja Roma. Služba će objaviti javni poziv na koji će se moći javiti svi zainteresirani poslodavci koji će zapošljavati osobe romske nacionalnosti. Vlada po ovom programu plaća doprinose za jednog uposlenog godinu dana, a poslodavac je dužan tu istu osobu na poslu zadržati još jednu godinu.
U prethodnom periodu vlada Tuzlanskog kantona je za programe zapošljavanja i samozapošljavanja Roma izdvajala 50.000 konvertibilnih maraka, a i ovaj put je pripremila 45.000 konvertibilnih maraka za ove potrebe. Program će provoditi kantonalna služba za zapošljavanje, a on se odnosi na Rome koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih osoba. Prema trenutnim podacima, na evidenciji nezaposlenih osoba u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona iz oktobra 2016. godine nalazi se ukupno 592 Roma, a navedenim programom je predviđeno sufinanciranje poslodavaca za zapošljavanje Roma u iznosu od po 625 konvertibilnih maraka mjesečno po jednoj osobi za vrijeme od godine dana. U ukupnom iznosu 7.500 dođe na godišnjem nivou za jednu osobu, jer govorimo o sufinanciranju, znači poslodavaca, odnosno tamo doprinosa, tako da ukupno po programu možemo imati zaposleno 6 osoba. Trenutno, znači, imamo finalizaciju 4. programa zapošljavanja i samozapošljavanja osoba romske nacionalnosti, gdje znači osobe potpisuju ugovore sa poslodavcima. Imamo, znači, 60% osoba je ostane zaposleno kod tih poslodavaca i nastavi rad, jer je po programu, znači, mi plaćamo doprinose za godinu dana, ali poslodavac, znači, dužan da tu istu tu osobu zadrži još jednu godinu. Ukoliko se prijavi na javni poziv po ovom programu te dobije sredstva za zapošljavanje, poslodavac obavezuje da istovremeno neće otpustiti postojeće zaposlenike radi zapošljavanja osoba romske nacionalnosti po istom programu. Vlada Tuzlanskog kantona sufinansiraće i prijevoz učenika osnovnih škola za februar i mart ove godine. Odluka je to koju su članovi vlade donijeli na svom ovosedmičnom zasjedanju. Usvojena je inicijativa o promjeni naziva Javna ustanova Srednja muzička škola Tuzla u Javna ustanova Srednja muzička škola Tuzla Čestimir Mirko Dušek Tuzla. Inače, profesor Dušek je prvi profesor i suosnivač Srednje muzičke škole u Tuzli, koja je osnovana 1957. godine. O programima Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta govorio je prvi čovjek ovog resora. Prije svega osvrnuo se na sufinansiranje prijevoza učenika osnovnih škola. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je odluku o sufinansiranju linijskog i vanlinijskog prijevoza učenika za period februari-mart 2017. godine. Kada je u pitanju sufinansiranje prijevoza, svi znamo da nam je zakonska obaveza i zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju sufinansiranje linijskog i vanlinijskog prijevoza, znači u iznosu od 50% kada su u pitanju učenici čije je prebivalište više od 4 km od mjesta gdje je locirana škola. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je inicijativu o preimenovanju Srednje muzičke škole u Srednju muzičku školu Čestimir Mirko Dušek. Kada je u pitanju sama Srednja muzička škola, ona je osnovana davne 1957. godine i jedan od suosnivača i prvih profesora bio upravo profesor Čestimir Mirko Dušek. Predavao je mnoge predmete, među kojima solfeđo, partituru, horsko pjevanje, metodiku nastave muzičke kulture itd. Ministar Muratović ističe da je profesor Čestimir Mirko Dušek po svim referencama zadužio Tuzlanski kanton i Srednju muzičku školu da nosi njegovo ime. U javnom preduzeću Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u prošloj godini proizvedeno je za 5,44% više električne energije u odnosu na 2015. godinu. U rudnicima koji djeluju u okviru koncerna Elektroprivrede BiH također se bilježi povećanje proizvodnje uglja. Ambiciozni planovi najavljeni su i za ovu godinu. Ukupna proizvodnja električne energije u termoelektranama u odnosu na prošlu godinu premašena je za 8,26%. Proizvodnja je veća i od plana rada Elektroprivrede Bosne i Hercegovine za 2,38%. U termoelektrani Kakanj ostvarena proizvodnja veća je u odnosu na 2015. za 11,34%. U termoelektrani Tuzla proizvodnja električne energije veća je za 6,5%. I u rudnicima je povećana proizvodnja uglja. Dobri rezultati doveli su i do poboljšanja financijskog poslovanja. Pri čemu posebno ističem rezultate koje su postigli rudnici uglja u sastavu koncerna, pri čemu je povećana proizvodnja uglja za preko 420.000 tona. Iako se još nije desio investicijski ciklus, nalaze se procedure u fazi realizacije nabavki. I to je, može biti, jedan od najvrijednijih rezultata koje imamo u posljednjim godinama u energetskom sektoru.
Ohrabreni ovim pozitivnim rezultatima, za 2017. najavljuju nove planove koji se ne odnose samo na povećanje proizvodnje. U trogodišnjem periodu prioritet je početak gradnje novih kapitalnih projekata: termoelektrana Tuzla blok 7, hidroelektrana Vranduk, mini hidroelektrana na Neretvici i vjetroelektrana Podveležje. U 2017. godini imamo ambicioznije planove nego što je to 2016. godina. Očekujemo ponovo povećanje proizvodnje uglja za preko 10%. Očekujemo povećanje proizvodnje energije za oko 6-8%. Očekujemo da ćemo sačuvati svoje kupce na ovom tržištu. Očekujemo potpisivanje ugovora za blok 7 u termoelektrani Tuzla i pratiti izgradnju ovih projekata na Vranduku i u Mostaru. Novi plan predviđa investiciona ulaganja u rudnike u iznosu 434,7 miliona maraka i to kroz dokapitalizaciju zavisnih društava. Programom o prestrukturiranju elektroenergetskog sektora u BiH nastavljaju se aktivnosti na preokretu u poslovanju elektroprivrede i rudnika uglja u sastavu koncerna. Moglo bi se reći da onako kako smo i planirali da u 2, 3 do 4 godine u potpunosti ozdravimo proizvodnju uglja, stabilizujemo elektroprivredu Bosne i Hercegovine i pokrenemo sve investicijske projekte koji znači za Bosnu i Hercegovinu njenu energetsku neovisnost i na temelju te energije da stvorimo pretpostavke bržeg ekonomskog razvoja Bosne i Hercegovine. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je većinski vlasnik nove firme TTU Energetik Tuzla, a proizvodnja bi u ovoj novonastaloj firmi trebala biti pokrenuta u ovoj godini. Podsjećamo, TTU Energetik osnovan je kupovinom dijela tvornice transportnih uređaja Tuzla u stečaju. Nekadašnji TTU snabdijevao je energetski kompleks rezervnim dijelovima i pomoćnom opremom u termičkim procesima. Te poslove u budućnosti će raditi TTU Energetik. U nastavku dnevnika. U ovoj godini Dom za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli dobit će i Centar za savjetovanje i edukaciju. U Tuzli počela je izgradnja oglednog centra za prikupljanje sekundarnih sirovina. Vrijeme sutra pretežno oblačno. Prošla godina je za Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla bila uspješna. Jedan od značajnijih projekata je otvoreni dnevni centar za djecu pod rizikom od razdvajanja. U 2017. godini u domu biće otvoreni centar za savjetovanje i edukaciju, a sve s ciljem unapređenja rada ove institucije. U Domu za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla trenutno borave 52 djeteta. U protekloj godini povećan je broj djece koja su ovdje pronašla topli dom. Kako bi život u domu bio što kvalitetniji, 2016. godina bila je u znaku brojnih aktivnosti. Sanirana je unutrašnjost prostorija, otvoren je i dnevni centar za djecu pod rizikom od razdvajanja. Mislim da smo krenuli u tu priču kao pilot projekat, obzirom da nismo ispunili onaj segment kadrovskih uslova, očekujemo u 2017. da ćemo i to okončati i da ćemo imati ovaj dnevni centar koji će lokalnoj zajednici pružiti ono sve što treba da pruži. I jedan akcija poseban smo stavili na ukupnu atmosferu, kažem, u samom domu, odnosno da se obezbili neki najoptimalniji uslovi za boravak djece u ustanu, tako da smo u pogotovo svim odgojnim grupama gdje borave djeca uspjeli renovirati stari namještaj koji je bio. Kako bi se uspješan rad nastavio, u Domu za djecu bez roditeljskog staranja kažu da će i ova godina biti posvećena poboljšanju usluga ove institucije. U 2017. bit će opremljen i vanjski dio. Imamo plan otvarati i nove usluge, odnosno ove usluge koje su pokrenute malo intenzivirati, malo one pojačati aktivnosti. U planu smo otvarati centra za savjetovanje i edukaciju koji će prije svega biti usluga namijenjena s potencijalnim hraniteljima i usvojiteljima kako bi što veći broj djece iz ustanove otišao na hraniteljstva i usvojenja. Ove godine Dom za djecu bez roditeljskog staranja obilježava 50 godina rada i postojanja. Na rođendan će biti prezentovan rad, aktivnosti kao i uspjesi ovog utočišta i spasa za djecu.
U Tuzli je počelo izvođenje radova na izgradnji oglednog centra za prikupljanje sekundarnih sirovina koji će se nalaziti u blizini Panonskih jezera. Prostor je montažnog i demontažnog tipa, a građanima će u narednih mjesec dana biti omogućeno da na jednom mjestu odlažu i odvoje otpad. Na ovom mjestu građanima Tuzle bit će omogućeno da odlože papir, karton, plastične boce, plastiku, limenke, a po prvi put i staklene boce i stare baterije. Radimo jedan ogledni centar za sortiranje, da kažemo, sekundarnih sirovina. To je jedan ogledni centar montažnog i demontažnog karaktera gdje bi građani mogli sami sa svojim vozilima doći, parkirati na tu lokaciju i na za to predviđena mjesta odvajat papir, karton, pet. Želja nam je u stvari da to bude više edukativnog karaktera kako bi na neki način krenuli ovu, da kažemo, drugu fazu, to je sortiranje otpada na izvorištu u domaćinstvima. U Bosni i Hercegovini sve manje prostora za odlaganje otpada, navodi Bećirović i dodaje da Evropska unija ne finansira spalionice. Još uvijek u našoj zemlji nema strategije za odlaganje otpada, ističe Bećirović. Angažovali smo i izvođača radova koji će to krenuti sljedeće sedmice i vrlo brzo će to biti završeno. Znači, cilj je da građani kod svojih kuća ono što imaju papira, kartona, peta svojim automobilima dovuku na to mjesto i ima na neki način označena mjesta. To u stvari rađeno po projektu koje je radilo Zavod za urbanizam našeg grada, tako da jedno pristojno i simpatično mjesto koje će građani moći vrlo brzo koristiti. Ukoliko zainteresovanost građana bude velika i ako se pokažu pozitivni rezultati, ovakav projekat će se realizovati i u ostalim dijelovima Tuzle. Stara Nova godina ili Pravoslavna Nova godina je neformalni tradicionalni pravoslavni praznik. Slavi se kao početak nove godine po julijanskom kalendaru. U 20. i 21. vijeku Srpska Nova godina pada 14. januara, budući da 13 dana zaostaje za novom godinom po gregorijanskom kalendaru. Kod nas se Nova godina najčešće naziva Srpska Nova godina, ponekad i Pravoslavna ili Julijanska Nova godina. Veliki dio populacije dočekuje Srpsku novu godinu na sličan način kao i novu godinu 1. januara. Za doček Srpske nove godine organizuju se koncerti na gradskim trgovima, dok vatromet u susjednoj Srbiji priprema Srpska pravoslavna crkva kod hrama Svetog Save u Beogradu. Srpska nova godina se dočekuje mnogo luđe nego kalendarska. Pucnjare, vatrometi i pirotehnika su više zastupljeni nego za običnu novu godinu. Tradicionalni narodni naziv za ovaj praznik je Mali Božić. Neke porodice nastavljaju sa srpskim božićnim tradicijama i običajima. Tradicija pravoslavne nove godine se zadržala u Rusiji, Armeniji, Ukrajini, Moldaviji, Gruziji, Bjelorusiji, Kazahstanu, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Makedoniji i Srbiji. U galeriji Mandžić u Tuzli otvorena izložba slika umjetnika Miloša Popovića iz Sarajeva. Druga samostalna izložba upriličena u Tuzli predstavlja djela inspirisana događajima iz vlastitog života, a neobične kompozicije ovog mladog umjetnika tuzlanska publika je sa zadovoljstvom prihvatila. Izložba slika naziva Unutrašnja borba mladog umjetnika Miloša Popovića. Djela su koja neizmjenično kroz cijelu kompoziciju predstavljaju stvari koje se dešavaju u životu. Kroz 20 radova raspoređeni su i naglašeni komadi vreće i pokazuju jedno stanje uma koji vrši selekciju, impresije i iskustva. To je ciklus, baš kao što kažete, vreće tkanine. To je ciklus koji se nazvao Unutrašnje borbe, apstraktno slikarstvo. To sam radio tehnikama kombinovanih mix medija, na primjer jutine vreće, špage. Većinom sam radio na šper pločama. Akademik Enver Mandžić o mladom slikaru Milošu Popoviću ima riječi hvale, a pisati o njegovom slikarstvu zahtjeva poznavanje njega kao ličnost koja je sva predana slikarstvu. Je izložio jedan potpuno novi pristup, da tako kažem, slikanju. To zapravo i nije slikanje, to je više neki, da tako kažem, ručni rad, to je neki likovni eksperiment.
On je sklon inače eksperimentu, jedan je od vrlo talentiranih slikara, to bar priznaju na akademiji. I ono što je on izložio ovdje, to je nešto što je uradio u jednom trenutku nekog, da tako kažemo, likovnog nadahnuća. Miloš Popović student je završne godine Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu. Svoje radove do sada je izlagao na kolektivnim izložbama Akademije, te je 2015. godine imao i samostalnu izložbu upravo u galeriji Mandžić. Izložba naziva Unutrašnja borba Miloša Popovića, koju je sa zadovoljstvom i ovoga puta podijelio sa tuzlanskom publikom, bit će otvorena do 1. februara ove godine u galeriji Mandžić u Tuzli. Toliko u Dnevniku 2. Slijede sportske aktuelnosti i vremenska prognoza. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih i istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže u uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića, revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Ovog vikenda u Tuzli se održava treće otvoreno prvenstvo grada Tuzla u malom fudbalu, a sve u organizaciji malonogometnog kluba Bosna Komplet. Turnir će igrati nekoliko starosnih generacija od 2008. godišta do seniorskih ekipa, a ukupno će na teren male sale Medana istrčati oko 50 timova. Od Županje, Gunje, Loznice, Bijeljine, Brčkog, Doboja, Doboj Istoka, Kladnja, Banovića, Živinica, koji još s ove strane, Kalesija, Zvornik, znači čitava regija je bila zastupljena već, znači iduće godine možemo očekivati da sa prostora bivšeg Ostavića. Moramo reći da je bilo tu reprezentativaca BiH u malom nogometu, znači što još govori da ćemo iduće godine pa vjerovatno neku revijalnu utakmicu između nekih reprezentacija sa ovih prostora napraviti na turniru. Sutra su na rasporedu polufinala i finala, a bit će uručeni nagrade za najboljeg strijelca, golmana i igrača. Omladinski košarkaški klub Sloboda ove godine organizuje 6. kadet kup Tuzla 2017 koji se igra u Velikoj sali Mejdana. Učesnici su podijeljeni u dvije grupe. Grupu A čine Sloboda iz Tuzle, Bosna Royal iz Sarajeva i ekipa Užica iz Srbije, dok su u grupi B Budućnost iz Bijeljine, Slavonski Brod iz Hrvatske te Zvornik. Danas i sutra, znači u Tuzli se odigrava kadet kup 6. po redu, možemo reći da već tradicionalni međunarodni karaktera, znači ekipe iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine učestvuju. Ono što je cilj, cilj je normalno promocija i unapređenje košarkaškog sporta. Cilj je naravno da se organizuju što kvalitetnije, što bolje utakmice za našu kadetsku selekciju koja bilježi jako dobre rezultate. Prošle godine su bili u završnici Final Fouru, znači Lige mladih. Očekujemo, ono što kaže, jedan kvalitetan turnir. Mi smo to organizovali, da kažem, na vrhunskom nivou, samo da se malo poremetilo ovaj sinoćni snijeg što je pao, pa imamo malo kašnjenja nekih ekipa. Već je odigrana, da kažem, prva utakmica, evo druga utakmica protiv OKK Sloboda, protiv Užica, malo kasnije radi dolaska ekipe iz Užica. Sve u svemu, zadovoljni smo, tradicionalno je, međunarodnog karaktera, očekujemo, što se kaže, dolazak i građanstva da podrže ove naše mlade košarkaše. Sutra se igra utakmica za plasman i to od 9 do 11 sati, utakmica za peto mjesto od 11 do 13 utakmica za treće, dok je finale planirano od 13 sati do 15. Odmah nakon toga uslijedit će dodjele pehara i priznanja za najbolje ekipe na turniru.
Al Balsam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Danas prije podne je pretežno oblačno vrijeme sa snijegom u većini područja. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno oblačno vrijeme. Poslije podne i u večernjim satima u Hercegovini sa kišom i susnježicom, a u centralnim, zapadnim i sjeverozapadnim područjima Bosne sa snijegom. Jutarnja temperatura zraka od minus 10 do minus 4, a najviša dnevna od minus 4 do 1 stepen. Nakon mjestimično tmurnog jutra uz povremene sunčane intervale u drugom dijelu dana i opšta slika će se postepeno popravljati. Tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. Sa večernjim satima temperature će ponovo opasti, stoga je preporučljivo posvetiti pažnju prikladnom odjevanju i zaštiti od hladnoće, te po mogućnosti umanjiti boravak na otvorenom. Zbog snijega na kolovozu saobraća se usporeno na većini putnih pravaca u našoj zemlji. Posebno otežano je na dionicama u centralnim, zapadnim i sjeverozapadnim krajevima. Zbog niskih temperatura moguće je formiranje poledice na kolovozu, pa vozače pozivamo na pojačan oprez. Vozačima skrećemo pažnju i na učestale odrone zemlje ili kamenja i molimo za maksimalno opreznu vožnju prilagođenu uslovima na putu. Podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno za sve kategorije vozila. Na ostalim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja.